Srednja škola Ivo Andrić iz Višegrada svečanim defileom ulicama Višegrada ispraća još jednu generaciju maturanata. Tim povodom opština Višegrad za sve maturante obezbijedila je besplatnu matursku veče. Matursko slavlje za 86 srednjoškolaca nastavljeno je u hotelu Vilina Vlas u Višegradskoj banji. Na maturskoj zabavi učenikom generacije proglašen je Vasilije Čabarkapa, koji je istakao da mu je to podstrek za dalji rad i napredovanje u sticanju što boljeg znanja. Ova titula je dobijena zahvaljujući mom radu, mojim odricanjima i trudeći se da ostvarim odličan uspjeh u školi, a sve to rezultiralo jedan uspjeh, a to je uspjeh, to je ova titula đaka generacije, predstavlja veliku čast za mene, što znam da nisam, to je kao jedna kruna moje mog dosadašnjeg školovanja, srednjoškolskog školovanja. Ovo je samo pokazatelj da radim još više, još jače, još bolje i da težim ka nečemu boljem, višem i nijedan cilj neće biti nedostižan u mom životu. Direktor srednje škole Ivo Andrić iz Višegrada, Đorđe Mršević, rekao je da je i ova generacija svojim znanjem i uspjesima na raznim takmičenjima doprinijela da se ime ove škole što dalje čuje. Svaka generacija ima nešto po čemu je zanimljiva i ova generacija ima nešto što je dala i doprinijela našoj školi, da se i škola čuje i pročuje svojim radom, svojim kvalitetom, zahvaljujući i profesorima i naravno učenicima i roditeljima. Sad oni su ove godine uspješno završili i ovaj lagani period ima svoj kraj i dobio novi početak. Nadam se da su već svi dobro odmirili, da su dobro izabrali, znači ono glavno na osnovu čega će sutra preko se žive. Ako u dosadašnjoj praksi znamo da oni to znaju dobro odraditi, jer imamo primjera dosta uspješne naše djece koje su iz Višegrada završila i dobro se zaposlila, i tako da smo ponosni kad čujemo tako da ima uspješne djece. Na maturskoj proslavi maturante je pozdravio i načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević, koji je svim maturantima poželio da steknu visoko obrazovanje i da se vrate u svoj grad i doprinose njegovom daljem razvoju. Đurević je istakao da je naša obaveza da stvaramo bolje uslove za svu našu omladinu, te dodao da je i ove godine opština u saradnji sa hidroelektranom Višegrad finansijski pomogla matursku večeru. Još jedna generacija i vjerujem da će biti i na studijskim danima dobra generacija. Ostvarili su dobre rezultate, nema ih baš puno, ali su svi vrijedni, marljivi i vjerujem da će većina poslije završenih studija doći u našu opštinu i odlučiti da ostanu ovdje. Ono što je naša dužnost je da stvaramo bolje uslove za sve njih i da nam ih se što više vrati. Svake godine opština izdvaja određena sredstva za najbolje maturante koji ostvaruju dobre rezultate i u takmičenjima, i u sportu, a i učenju. Također je ova tradicionalna matursko veče opština snosi troškove. Pored opštine tu je i naša hidroelektrana koja dijelom snosi troškove ove maturske večere. Ulicama Višegrada svečano je defilovala 72. generacija maturanata srednjoškolskog centra Ivo Andrić iz Višegrada.